Danas potpisanim ugovorom između javnog preduzeća Komunalac i općine Gradačac s jedne strane i izvođača radova konzorcija preduzeća Buh Promet iz Bijeljine i Balegem Gradačac ugovoreni su radovi na izgradnji kanalizacione mreže u Ledenicama Gornjim i Donjim. Radi se o kanalizacionoj mreži ukupne dužine cirka nešto oko 18 km. Ugovor je vrijedan preko 3 miliona konvertibilnih maraka i finansira se grant sredstvima švedske donatorske agencije SIDA. Dakle, sve u okviru projekta izrade vodovodne i kanalizacione mreže na području općine Gradačac. Radovi će vrlo brzo početi i očekujemo da do kraja 2019. godine ova naselja budu u potpunosti pokrivena kanalizacionom mrežom. Pored, dakle, primarnog cilja, a to je spajanje svih potrošača na kvalitetnu kanalizacionu mrežu, naš veoma važan cilj jeste i zaštiti izvorište Okanovići, koje je, dakle, centralno ključno izvorište za ovaj dio općine Gradačac, a koje do sad nije bilo zaštićeno na kvalitetan način i mislim da je ovo jedna vrlo važna investicija za budućnost. Osim ovoga, u toku je isporuka opreme finansirane donatorskim sredstvima Češke razvojne agencije u vrijednosti od 1.100.000 eura za kanalizacionu mrežu dužine preko 20 km u još nekoliko naselja, što je dio od ukupno oko 40 km nove kanalizacione mreže predviđene projektom vodosnabdijevanja Gradačac. Ugovor za naselje Škorići je već potpisan, a u toku je tender i za ostala naselja. Naselja Sibovac, Bagdale, Vida, dio gradskog naselja oko Doma zdravlja. Taj je tender za ugradnju u toku, očekujemo izvođača, oprema će kontinuirano stizati, dakle ovdje je sve spremno za početak ovog prvog dijela, a vjerujem da će do kraja ove godine biti ugovoreni i svi ostali radovi.